Stanovnici Makove sedmice konačno će moći da odahnu jer se izgradnja kružnog toka na raskrsnici ulica 51. divizije i Majšanskog puta privodi kraju. Gradonačelnik je prilikom obilaska radova istakao da je ovaj projekat jedna od ozbiljnijih investicija lokalne samouprave koja je izdvojila 40% sredstava dok je ostatak finansirala pokrajina. Ja se izvinjam svim građanima koji su u ranijem periodu imali neprijatnosti vezano za saobraćaj na ovoj deonici, ali jednostavno smo morali da premestimo saobraćaj da bi se ovi radovi kvalitetno mogli izvesti. Ono što jeste suština je da su radovi malo duže trajali pošto smo postavili i kanalizacioni i vodovodne cevi da se ne bi posle morali razbijati čitav ovaj prostor kad će se povezati kanalizacioni vodovodna mreža sa drugim delom naselja, tako da postoje i ovih radova koji treba da se završe negdje do srede, će sigurno ovaj prostor mnogo lepše i u saobraćajnom smislu mnogo bezbedniji biti. Kružni tok na Makovoj sedmici je jedan od ukupno 7, koliko je ove godine Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova finansirao po projektu koji ima za cilj podizanje bezbednosti u saobraćaju. Za ovu namenu u sekretarijatu su izdvojili 7,5 miliona dinara. Ove godine smo raspisali konkurs za povećanje bezbednosti u saobraćaju, ukupnoj vrednosti 65 miliona dinara. Nova mera je izgradnja i projektovanje kružnih tokova po Vojvodini. Ukupno 7 projekata smo podržali, 4 izgradnje kružnih tokova i 3 projekta projektovanje kružnih tokova. Jedan od tih je zapravo ovdje u Subotici. Ova nova mera je savremeni vid regulacije saobraćaja, s jedne strane i troškovno je efikasno, znači održavanje i estetski je opravdano i naravno saobraćaj može da teče kontinuirano, tako da po svakom pogledu kružni tokovi su moderni i savremeni vid regulacije saobraćaja, zato ih i podržavamo. Magla i Juhas obišli su i deo ulice Kostolanji Deže na Hajdukovu, tačnije 800 metara asfalta na koji su stanovnici ovog dela grada čekali dugi niz godina. Grad je za ovu namenu izdvojio oko 5 miliona dinara, dok je 3,3 miliona finansirao Naftagas. Oko 15 godina već čekaju ljudi ovaj drugi deo da se asfaltira, pogotovo zimi, znači ova nadolazeća zima će puno značiti, pošto na nekim dijelovima koji su malo niži dijeli, tamo je zimi kad su bile veće padavine, onda je problem bio sa saobraćajem.